Naučno-tehnološki parkovi također sarađuju i sa stranim institucijama i naučno-tehnološkim parkovima u Evropi i širom sveta. Uvek ističem primer saradnje sa kolegama iz Innovation Parka u Lozani u Švajcarskoj i negde dosta učimo od njih, pogotovo stvari koje se vezuju za intellectual property, odnosno za zaštitu intelektualne svojine. Negde mislimo da taj vid sharing experience, odnosno razmene znanja i iskustva, doprinosi daljem razvoju naših parkova, a i sami ste svedoci da je oblast IT-a, da se brzo razvija i da je potrebno kontinuirano učenje i savladavanje nekih određenih veština. Veliki inovacioni forum sa kolegama iz italijanske ambasade pod nazivom Innovaton jedan je od najvećih događaja u posljednjem kvartalu ove godine u Beogradu, a osnovni cilj foruma jeste umrežavanje i povezivanje privrede i nauke. Planiramo također da organizujemo jedan inovacioni forum sa kolegama iz Danske. Također planiramo da uspostavimo saradnju sa velikim naučno-tehnološkim parkom u blizini Kopenhagena, DTU, Science and Technology Park. Tako da sve to negde uvertira u neke aktivnosti koje doprinose daljem razvoju naše domovine. U narednom periodu očekuje se dolazak velikog broja spin-offova i inovacionih kompanija u naučno-tehnološke parkove, gde će boraviti, razvijati se, a odatle kasnije kada porastu, otići dalje i otvoriti sopstvena preduzeća.